Pomoć je potrebna učenici hemijske škole iz Broda, Željani Ristić. Još sa 3 godine ostala je trajni invalid nakon povreda vratnog pršljena u saobraćajnoj nezgodi. 3 puta transplantirane su joj matične ćelije i sada se oporavlja u Novosadskoj klinici za ortopediju. Vedar duh, njena motivacija i dostignuće u regenerativnoj medicini vratili su osmih na lice djevojke koja je uz pomoć terapeuta za svoj 18. rođendan napravila prve korake. Kada uzmemo u obzir da nisam mogla ni da sjedim stabilno, a sada mogu i da stojim sama bez tuđe pomoći, mislim, napredak se vidi baš. Cilj je da uz pomoć regenerativne medicine i vježbi Željana postane samostalnija. Najvažnije je da će ono što nervne ćelije sada zapamte biti trajno zabilježeno u njenom mozgu. Da mozak naučimo da je sada nešto novo i da se ponaša po sad tim jednim novim pravilima. Tako da kombinacija ove dve vrste lečenja mislim da je danas dala vrlo dobre rezultate i značajne pomake kod devojčice. Osnovni motiv jeste uporan rad. Ona je pokazala da je uporna, pokazala je da želi da dođe ovde i mimo vežbi da učestvuje u samom celom protokolu, da vežbe za sebe, da se pojavi svaki dan, da ne pravi pauzu duže od mjesec dana. Željani su pomagali mnogi humani ljudi širom Srpske, najviše Brođani i nevladina organizacija ARGS. Ali da bi uspješno nastavila liječenje u Novom Sadu, neophodna su i dodatna sredstva. 1560 eura otprilike košta 2 mjeseca, tako da otprilike za metod. E sad, koliko će trajati mjesec? Najveća želja mlade djevojke jeste da ojača mišiće i nauči da hoda. Zato rehabilitaciju mora nastaviti. Zbog toga i poziv dobrim ljudima da Željani pomognu uplatom na njen žiro račun.